Poštovani gledalci, dobrodošli u vesti radio televizije Stara Pazova za utorak 21. februar. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić najavio je u Abu Dabiju da ćemo u roku od 48 sati potpisati prvi ugovor sa Ujedinjenim Arapskim Emiratima o kupovini njihovih dronova samoubica koji će veoma brzo stići u Srbiju. Vučić je rekao da je šejk Muhamed bin Zayed El Nahjan, predsednik Ujedinjenih Arapskih Emirata, posetio danas štand Srbije u okviru 16. međunarodnog sajma vojnog naoružanja i opreme IDEX 2023 u Abu Dabiju i da smo mu predstavili sve što je izloženo na srpskom štandu. Vučić je istakao da je to bila velika čast za našu zemlju i da je prikazan ponos naše odbrambene industrije. Kompanija MTU danas je svečano uručila avionski motor Airbusa 318 koji će u Vazduhoplovnoj akademiji u Beogradu biti učilo za obrazovanje srednjoškolaca i studenata. Premijerka Ana Brnabić u Vazduhoplovnoj akademiji zahvalila je na donaciji kao i na odluci da MTU izabere Srbiju kao investicionu destinaciju i izgradi fabriku u Staroj Pazovi gde već sada radi 230 ljudi. Iz MTU je danas najavljeno da će u narednih nekoliko godina broj zaposlenih u toj kompaniji u Srbiji biti 500, te da očekuju kadrove sa Vazduhoplovne akademije. Policija u Staroj Pazovi uhapsila je juče NT starog 27 godina zbog sumnje da je u Staroj Pazovi satarom zadao više udaraca u glavu komšiji MB starom 52 godine. Uhapšenom je određeno zadržavanje do 48 sati. Nezvanično saznajemo da je bio u alkoholisanom stanju i da je protiv njega podneta prijava za krivično delo ubistvo u pokušaju. Povređeni muškarac je sa teškim povredama prevežen u urgentni centar u Beogradu. Inače, uhapšeni NT je od ranije poznat organima reda zbog sličnih incidenata i saobraćajnih ekscesa koji su posledica nasilničke vožnje. Na Međunarodni dan maternjeg jezika 21. februar Ministarstvo za ljudska i manjinska prava i društveni dijalog saopštilo je da želi da ukaže na važnost negovanja maternjeg jezika kako većinskog naroda, tako i jezika nacionalnih manjina. U Republici Srbije u službenoj upotrebi, pored srpskog jezika, još 12 jezika nacionalnih manjina na celoj teritoriji 42 jedinice lokalne samouprave. Osim toga, vlaški i romski jezik su u službenoj upotrebi u pojedinim naseljenim mestima. UNESCO ukazuje da je jezička raznolikost sve ugroženija i da preko 40% svetskog stanovništva nema pristup obrazovanju na jeziku koji govori ili razume. Veče sa piscem Stefanom Simićem pod nazivom Teatar Kabare Ispovest biće održano sutra u sali Staropazovačke biblioteke Dositej Obradović sa početkom u 19:00. Biće ovo nestandardno književno veče otvorene forme koje predstavlja spoj monodrame, ispovesti, kabarea i stand-upa. Očekuje vas veče prepuno radosti, iskrenosti, nadahnuća, smeha i lepih stihova i interesantnih misli. Stefan Simić je popularnost stekao objavljivanjem sopstvenih književnih pasaža na društvenim mrežama. Upravo ovde ga prati veliki broj ljudi koji vrednuju njegov rad i pronalaze se u njegovom pisanju. Objavio je nekoliko zbirki proznih i poetskih tekstova Pustite nas, Odjeci ljudskog, Generacijama koje rastu bez poezije i Rekoh i olakšah dušu. Elektroprivreda Srbije za sutra 22. februar najavljuje elektromontažne radove u Novoj Pazovi. Od 9 do 13 časova bez struje ostaju potrošači u Radničkoj ulici. Odbojkašice Jedinstvo iz Stare Pazove jedina su ekipa iz Srbije koja još uvek traje u Evropskom Challenge Kupu. Posle izuzetne utakmice u Portu protiv istoimene ekipe i plasmana u polufinale, ova generacija odbojkašice Jedinstva na čelu sa prvim trenerom Jovom Cakovićem nastavlja spremna borbu za finale Kupa izazivača protiv ekipe Lugoža iz Rumunije.
ceo decembar, januar i februar odbojkašice Staropazovačkog jedinstva u brzom ritmu beleže pobede igrajući utakmice na svaka tri dana. Atmosfera u timu je dobra pred prvi meč sa rumunskom ekipom, a kada kontinuirano pobeđujete, umor i svi problemi se zaboravljaju, ističe trener Jovo Caković. Prvi polufinalni susret Kupa izazivača 2023 igra se sutra od 19 časova u Staropazovačkoj hali Park, dok je revanš u sredu 1. marta u dvorani Joan Kunst Germanescu u Lugožu. Obe utakmice direktno će prenositi TV Arena Sport 3. Sutra će biti pretežno sunčano i veoma toplo za ovaj period godine. Vetar slab, promenljiv na istoku, umeren zapadni i severozapadni. Jutarnja temperatura od minus 1 do 7, a tokom dana i do 21 stepen. Poštovani gledaoci, bile su ovo vesti Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite i dalje uz naše sadržaje. Prijatno večer.